Državni i vojni vrh Srbije u prethodna 4 dana javno je otkrio do sada nezabeležen broj planiranih nabavki za srpske oružane snage. Donekle su identifikovali prethodno najavljivana sredstva uz nama najinteresantnije potvrdu da kupovina novih borbenih letelica za ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovnu odbranu verovatno nije završena. Načelnik Generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović izjavio je za beogradske medije da su na stolu predlozi za opremanje novim višenamenskim borbenim avionima, novim avionima za početnu obuku i transportnim avionima. Mojsilović je takođe izjavio da će u narednom periodu, kada je reč o ratnom vazduhoplovstvu i protivvazduhoplovnoj odbrani, težište biti na isporuci savremenih ubojnih sredstava za protivvazduhoplovna dejstva, vođenje artiljerijske municije i napadnih dronova velikog dometa. U 2026. godini očekuje nas i opremanje raketnim sistemom za protivvazduhoplovna dejstva velikog dometa i nabavka naprednih bezposadnih platformi. Ističem da u vazduhoplovnoj komponenti imamo ubojna sredstva maksimalnog dometa do 300 km, osim novih količina vezanih za isporuku raketnog sistema Zemlja, Puls. Ove godine očekujemo isporuku daljinski pilotiranih vazduhoplova Hermes 900, izraelske i višecevnih lancera raketa Vampir, češke proizvodnje, izjavio je general Mojsilović. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić potvrdio je ranije izveštavanje Tango 6 portala da je zemlja sa kojom Srbija planira joint venture posao izgradnje nove fabrike dronova Izrael. Ljudi ne sanjaju šta sve imamo, šta sve nabavljamo, ne sanjaju. Jedna je veoma važna zemlja, jedna od najvažnijih na svetu. Po prvi put smo dobili dozvolu za uvoz nekih od najsnažnijih raketa koje čine gvozdenu kupolu nekih od zemalja, to jest najvažniji element u njoj, najvažniji deo toga. Kao što imamo i letelice, stižu nam sada velika pojačanja novih velikih dronova, velikih letelica, tako da imaće ljudi prilike da vide, opet ćemo nešto prikazati u aprilu ili maju ili za Vidovdan vidjet ćemo, izjavio predsednik Srbije. Komplementarno Vučićevoj izjavi o novim vrstama PVO raketa, pomoćnik ministra odbrane za materijalne resurse dr. Nenad Miloradović prvi put je u javnom prostoru pomenuo da će Srbija nabaviti PVO rakete za odbranu od balističkih raketa. Nakon sloja PVO sistema srednjeg dometa koje posjedujemo, sledi popunjavanje jednog sloja PVO i iznad i jednog sloja ispod da se trupe i teritorija Srbije zaštite od pretnji balističkim raketama. Rafal najava usledio je nakon aktualizacije trilateralne aktivnosti Ministarstva odbrane Hrvatske, Albanije i privremenih institucija samouprave na teritoriji Kosova i Metohije, koje srpsko rukovodstvo interpretira kao novi vojni savez usmeren protiv Srbije. Druga eskadrila borbenih aviona. Pored izjava da se planira nabavka trećeg tipa inostranih PVO efektora, svakako je najzanimljivija potvrda načelnika Generalštaba o nameri Srbije da nabavi drugu borbenu eskadrilu, ali i da nastavi sa nabavkom transportnih aviona. Kako je Tango 6 interpretirao u poslednjih nekoliko meseci naznake o planovima za nabavku potpuno nove eskadrile prvo su konkretizovane u nedavnoj izjavi predsjednika Srbije, da bi naš portal u novembru prošle godine preko saopštenja Ministarstva odbrane rekonstruisao i moguće prezentacije kineskih školskih, ali i višenamenskih borbenih aviona srpskog ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane. Najavljeno je da je predsjednik Srbije putovao u zvaničnu državnu posetu Kini u prvoj polovini ove godine. Komentar generala Mojsilovića o planiranoj nabavci novih školskih aviona je tema o kojoj do sada imamo najviše informacija. Trenutno je u toku prvi proces svojevrsnog otvorenog nadmetanja radi izbora nove vojne letelice od 90. godina. Kako je Tango 6 do sada izveštavao, trenutno su od inostranih kompanija u igri Pilatus, Embraer i Aerovodi. Kada su borbeni avioni u pitanju, nakon vesti da Srbija ažurno otplaćuje Rafale, posebno interesantna izjava prvog oficira Vojske Srbije da ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana već posjeduju ubojna sredstva maksimalnog dometa do 300 km. Kako je Tango 6 ranije izveštavao, prvi potvrđen potpisan ugovor za naoružavanje Rafala najverovatnije se odnosi na Safranov Hammer, dok trenutne poznate opcije naoružanja modernizovanih višenamenskih borbenih aviona MiG-29 SM nisu blizu dometa od 300 km. Starost aktualnih srpskih mlazih vazduhoplovnih platformi svakako je otežavajući faktor za ovakvu vrstu naoružanja, osim ako nije reč o saradnji sa inostranim firmama koje su specijalisti upravo za ovakve slučajeve. Da li je reč o nekom sredstvu koje je nabavljeno u okviru postojeći saradnje sa Elbitom ili od nekog od kineskih proizvođača, ostaje da se razjasni. Za još vesti ne zaboravite da lajkujete ovaj video i zapratite nas.